imali vašu podršku. Dakle, ovako, mi trebamo kao država i društvo se snažno obračunati sa nasiljem, posebno nasiljem nad ženama. Trebamo uvesti najviše moguće strože, što je moguće strože kazne za nasilnike, za obiteljske nasilnike, i to je jedini način kako se obračunati sa tim problemom. Ne može se pod krinkom zaštite žena gurati ova suluda rodna ideologija o kojoj sam pričao. Nama Istanbulska konvencija po pitanju zaštite žena nije donijela ništa, osim što su, dakle, oni koji zagovaraju ovakve sulude politike, eto, bili sretni jer je ona konačno donesena. U tom smislu, ja sam za to da se Istanbulska konvencija deratificira, ali sam paralelno s tim za još strože kazne za nasilnike i obiteljske nasilnike. Znači, za još strože kazne nego što imamo u ovom trenutku.